الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त दुनिया के हालात बड़ी Huzur तेजी से kaže da je तबाही की stanje तरफ u बढ़ svijetu trenutno kreće veoma brzo u totalnu propast. Naročito zbog stanja u Siriji, ne samo u Siriji, nego također u cijelom arapskom svijetu. Stanje je takvo da može proširiti ovu propast ako rat u Siriji, ako strane države se upletu. U tom slučaju, znači ne samo arapski svijet, nego i neke azijske države mogu imati veliku štetu. Ovo arapske vlade ne razumiju ni druge države, ni velike moćne države. Ovo je veliki problem. Ovaj rat neće biti limitovan samo za Siriju, nego može početi treći svjetski rat. Tako da Ahmedi muslimani, oni koji vjeruju u najvećeg voljenika, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i onaj koji je slijedio primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je došao u ovaj svijet da osnuje mir i slogu, on je došao za tu svrhu. Tako da mi Ahmedi muslimani, da bi spasili cijeli svijet od propasti, mi moramo sada doviti i moliti Boga više nego prije. Nemamo ni jedan drugi način nego molitvu kroz koju možemo pokušati što bolje možemo da spasimo svijet od propasti. Ovo što vidimo sada, možemo upozoriti svijet od ovih upozoriti svijet i potruditi se na tom polju što više možemo i upozoravati svijet i velike vlade. Svima ovima ja sam već uputio upozorenje i to stalno radim. I ova poruka koju članovi džemata zajedno sa mnom šire kroz cijeli svijet uporno, ove vođe i političari svjetski, oni kažu otvoreno da je naša poruka sada potrebna svijetu. I mi vas zaista podržavamo. Ali kada dođe vrijeme da ovo pokažu djelom, onda se ove vlade velike vlade u svijetu promijenu. Kao što sam spomenuo, ovo je ovo samo naši pokušaj. Ono što mi zaista imamo je dova i treba da molimo Allaha za blagoslove. I tako Ahmedi muslimani u ovom stanju treba da još više obrate pažnju ovih dana, da se brinu o čovječanstvu i naročito za umet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako da nas Allah spasi od propasti. Također najviše treba da molimo za njih. Hazret Muslim Maud obećani reformator, Hazret
Muslima od radijallahu anhu je od danas prije skoro 88 godina 1925. Tada stanje u Siriji, on je govorio o stanju u Siriji i dao hudbu o tom i rekao je: historija Damaska je veoma stara. Prije Islama ovaj grad je bio centar velikih religija i bio je veoma važan i u Islamu također veoma dugo. Ovo je bio glavni grad i sva sveta mjesta svih religija su bila sadržana tu. 1925. Hazrat Muslih Maud radijallahu anhu, kao što sam spomenuo, vezano za ovaj grad u Siriji ili u cijeloj državi Siriji, razlog zašto je dao ovu hudbu je bio to jer je stanje bilo takvo. Druz je jedna od plemena tu, oni su se uzdigli za slobodu i uz ovaj glas drugi muslimani su im se također pridružili. Oni koji su živjeli u planinama i neki koji su živjeli u gradovima su također pridružili ovom glasu. U to doba vladala je francuska vlada. On je također rekao administrativno vlada Francuske je također bila tu, međutim zbog nekih obećanja mufti i hakim su također imali vlast. U svakom slučaju, uglavnom politička vlada je bila francuska. I vođe muftija, kad god je trebalo odobrenje za objave, ako mufti se pobuni, onda načelnik nije bio u poziciji da učini bilo šta. Hazrat Muslih Maud je dao primjer kada je Džemat Ahmedija htjeo da objavi neku literaturu i bila je objavljena. Međutim, nakon objave mufti se pobunio i zabranio. Kada smo se žalili načelniku, on je rekao: ja nemam nikakvu moć po ovom pitanju. Ovo je sve u rukama muftija. Tako da je administrativna vlada bila francuska, i politički, ako se neko bunio protiv toga, onda su to proganjali veoma žestoko. U to doba pobunjenici su bili lokalni ljudi, tako da je francuska vlada, oni su započeli zračni napad i trajao je 57-58 sati. I sva historijska mjesta u gradu bila su potpuno uništena. Na hiljade ljudi je umrlo, izgubilo život. Zašto je ovaj grad tako uništen? Zašto su ovi ljudi ubijeni? Zato što su htjeli da se oslobode strane vlade. Hazrat Muslih Maud je dobio objavu da će biti ispit Damaska. Stanje Damaska u to doba zbog ovog zračnog napada, ova objava obećanog Mesaje je bila ispunjena. Kroz ovaj napad svi historijski objekti su bili totalno uništeni. Nije nikada bilo takva propast. U Damasku se to nikada prije nije desilo. Ovo uništenje i propast, napad je bio, kao što sam rekao, od strane Francuske i u skladu sa nekim objavama ovo je ispunjeno nekoliko puta. Tako da ovo uništenje koje je zadesilo ovaj grad je došao od stranih snaga i trajao je 57-58 sati. Neki ljudi kažu da je oko 2000 ljudi poginulo, neki kažu 20.000, ali u svakom slučaju
vjerovatno otprilike 7 do 8 hiljada ljudi izgubilo život. Ovo se mora spomenuti sa velikom bolu, da ovo uništenje koje je došlo od strane stranih ljudi, ali sada postoji uništenje koje dolazi od njihovih ljudi i već 2,5 godine u Damasku i u Siriji ovo širi se uništenje i sada je cijela Sirija u ratu. Preko 100.000 žrtava ljudi je poginulo, neki kažu čak i više. I na milione ljudi su ostali bez kuće. Njihove kuće su uništene, ali također postoje napade na palače i na sve druge objekte. Ukratko, niko više nije siguran tamo. Vojno osoblje ubija civile i civili ubijaju vojno osoblje i drugi, the Alvis, oni ubijaju sunite i suniti ubijaju Malvis. I svi ovi ljudi svi tvrde da uče isti šehadet, istu kelmu. Ovo što se oni pokušavaju da se oslobode, oni pokušaju da se oslobode i da se protive vladi i većina ljudi su suniti. Među njima u ovim pokušajima da bi im pomogli, teroristi su im se pridružili. I šteta kroz ove ljude koju će zadesiti ova država, tek ćemo poslije znati kakva je to šteta. U svakom slučaju, žalosna stvar da je ovo uništenje koje je došlo tamo je postalo očajno, zaista očajno. I ovi ljudi ne razumiju da u ime slobodi ljudi i u ime zasnivanja mira vlada oni postaju sve slabiji, tako da ove druge moćne države, da bi im dali slobodu i završili nepravdu i da bi zasnovali mir i da bi imali svoju korist, oni će se potruditi da sve to uspiju, ali za svoju korist. Oni ne znaju da ovi pokušaji, oni će također uvući cijeli svijet u uništenje. I vlada u Siriji i druge neke vlade i neke vlade tog regiona također ih podržavaju, daju im svu pomoć. I to su grupe koje se protive vladama i neke grupe postoje koje stoje sa strane i to su većinom velike ove moćne države i to je ta situacija. Ovo je sada veoma opasna situacija. I žalosna stvar je to da muslimanske države, oni koji tvrde da se ponašaju po učenjima od Allaha, u kojima Allah kaže da su ta učenja perfektna, bez ikakve diskriminacije. Oni tvrde da su vezani za ovaj ummet za koji je Allah rekao da su najbolji ljudi. Ali šta je ovdje dobrota koju ovi ljudi sada rade? Oni ne ispoljavaju nikakvo samosažaljenje, niti poštuju učenja, niti imaju časti
i mole za pomoć od stranaca i drugih ljudi i ova pomoć je također samo da bi ubili njihov narod. Tako da ovo stanje, šta Kur'an i kuransko učenje kaže kada se dvije grupe okrenu jedna protiv druge, šta Allah kaže u ovim slučajevima? Allah kaže ako se dvije zajednice među muslimanima okrenu jedna protiv drugih, zasnujte mir među njima, tako da ako se jedna okrene protiv druge kao protivnici, ona koja nije u pravu, borite se protiv njih dok se ne vrate odluci Allahovoj. Tako da među njima zasnujte mir i učinite pravedno. Sigurno Allah voli one koji se ponašaju pravedno. Allah svemogući kaže da bi zasnovali mir morate imati pravdu. Pravda mora biti zasnovana i standard za pravde mora biti toliko visoka. Allah kaže to što ne voli, imate netrpeljivost prema jednoj naciji, ne smije vas zaustaviti da budete pravedni. Ako vi zbog svojih nekih materijalnih ambicija morate ipak pratiti riječ Allaha i među muslimanima morate praktikovati pravdu i također pravdu među drugim ljudima, kao što je Allah svemogući rekao. Ovo je najbliže učenju bogobojaznosti među muslimanima i ovo morate stalno upamtiti, da morate stalno tražiti bogobojaznost i ponašati se I sada najžalosnije je to da predsjednik Izraela daje savjet koji je trebao da dođe od muslimana. Ovaj savjet se daje velikim moćnim državama i čak i ako se ustanovi da muslimanske države nije im palo na pamet da se sjete takvog savjeta, ali onda kad je izraelski vođa dao ovaj savjet, muslimanske vođe trebale su naglasiti da u našem regionu kakav god nered se stvorio, mi ćemo to kontrolisati, naročito ondje među ljudima koji pripadaju našoj vjeri. Mi svi vjerujemo u jednog istog Boga, u istog poslanika, istu knjigu i sada se ponašamo po učenjima te knjige. I mi uzimamo ovu knjigu kao svog vodiča. Ako postoje neke razlike između nas, ako u jednoj državi zbog borbe između dvije grupe ili zbog rata između vlade i ljudi, da li je opravdan ili neopravdan, čak i ako je počeo, onda u skladu sa našim savršenim učenjima mi ćemo riješiti taj problem, to je naš problem. I ako je jedna zajednica odlučna u svojim borbama, mi ćemo sigurno kontrolisati. Čak i ako trebamo pomoć od nekih drugih ljudi, tehničku neku podršku ili oružje, mi ćemo to tražiti, ali diplomatija i mudro planiranje i mi ćemo to mi imamo to da bi završili i riješili ovaj nered. Tako da niko ne gleda na muslimanski svijet sa lošim očima. Oni koji su na 1000 milja daleko, kakve interese on može imati u tim državama? Samo onoliko ili hoće blago te države ili moć u svijetu. Oni hoće u svijetu da se pokažu kao snažna vlada i da tako da bi to uspjeli u manjim državama gdje postoji nered, oni se postavljaju kao vladari.
Tako da ovo je slabost muslimanskog svijeta i ovo je kao rezultat toga što su zaboravili svoja učenja. I kada jedna vlada kaže čak i ako nam UN ne dadne odobrenje, mi imamo pravo, i to je veoma djetinjasto. UN ne može, oni tvrde da UN ne može nama reći kako da se ponašamo. Šta namjeravaju te države? Kada dođu do ovog da budu zaslijepljene. Čak i školovani ljudi govore neke gluposti. I oni imaju mnogo znanja, međutim stvari koje kažu su blesave, oni su daleko na hiljade milja i nemaju nikakvu vezu sa ovim problemima. Čak i ako imaju, onda sigurno to treba da ide kroz UN i treba da se udruže i da razmisle o ovom problemu i da budu dio UN-a. Tako da nijedna država nema svoj interes i svoju korist i da nema nikakvog straha od jedne specifične države. Tako da ovo treba da bude internacionalna. Ja ne razumijem ovu logiku, ovo je sigurno samo inat i samo da bi oni pokazali se kao moćni. I ovo nije časan način. Ovaj mir se ne osniva ovako. Da bi postojao mir, mora postojati pravda. I da bi postojala pravda, Islam je sigurno najbolje učenje. I u islamskom učenju kaže da netrpeljivost prema nekoj naciji ne smije vas odvratiti od pravde. I ja sigurno stalno upozoravam vođe ovog svijeta da mir se može zasnovati samo ako slijedimo ovo učenje i pravdu kroz koju se može zasnovati mir. Ako Ujedinjene nacije žele da zasnuju mir na ovom principu, onda će sigurno pravda biti zasnovana. Tako da sve države treba da se ujedine gdje god vide nepravdu, bilo gdje. Ne trebaju neki ljudi da imaju veto, a neki ljudi da jednostavno idu kako im se prohtije. Jedna država ne može imati moć, iako neko kaže mi u Siriji da bi zasnovali mir, mi nećemo poslati svoju pješadiju, nego ćemo ih napasti zračnim napadom. To jeste, ova država i ovaj grad, mi ćemo ih uništiti i ubit ćemo nevine ljude i djecu, žene, kao što su učinili u Libiji i Iraku. I šta su postigli? I šta očekuju sada? Te države su samo upropaštene i još uvijek nema mira tamo. Allah svemogući je među njima stvorio razne ljude i predsjednik Rusije kaže nepravda je da vi sami pravite ovu odluku. Ako treba se napravi odluka, onda treba da se pravi kroz UN. Zašto je UN stvoren? I on je vrlo jasno napisao i ovu poruku su poslali nekoliko puta da bi budućnost UN-a u tom slučaju bila kao i Liga nacija. Tako je to treba da se ispravi. Onda uz prava ljudi u Egiptu vlada je bila smijenjena i rečeno je da ljudi nisu imali svoja prava i tako da bi ih spasili vlada ubija svoj narod. Sigurno je bila istina da se vlada nije ponašala kako treba, ali u Egiptu kada su doveli novu vladu, to je bila vlada ekstremista i religijskih fanatika.
onda su se velike moćne države zabrinule i pitale šta će se sada desiti. Jedan novinar u Americi je pitao, evo sada u Egiptu, poslije Egipta, poslije ovoga, kakve su šanse za mir u Egiptu? On je predložio možda da bi imali moć u Egiptu, vi ste smijenili vladu. Međutim, ti ljudi koji su došli nisu vaš izbor, niti je izbor ljudi. Tako da, to jeste ljudi koji, većina ljudi je bila protiv ove vlade. Tako da vatra i sada gori i vidite, nakon nekoliko mjeseci opet će biti krvoproliće, kao što je bilo i prije ovoga. Ali čak i prije nego što sam ja pretpostavljao, krv se prolila i već nekoliko dana pratimo stanje u Egiptu. I muslimanske države u svima postoji nered i koji god da je uzrok, postoji nemir među ljudima. Međutim, kada velike države se upletu na pogrešan način, onda taj nemir postane još gori. 2011. Govorio sam o ovoj situaciji i jasno sam rekao, zbog stanja među muslimanima u ime mira, velike moćne države koje god očigledne ili skrivene strategije oni imaju, te strategije će oštetiti muslimane. I oni neće dozvoliti da se njihova korist porazi zbog ovog. I kao što vidite, tokom u Egiptu kada su zamijenili predsjednika, kad su skinuli predsjednika i kada je došla druga vlada, nije se brinula o interesima ljudi, to je bila vojna vlada i tada se prolilo još više krvi. I tada niko se nije brinuo o ljudima, niti su pokušavali bilo šta, tako da ovo je dvoličnost. Ali u svakom slučaju vlade muslimanskih država sada treba da pokažu organizaciju i čast i treba da zaborave lične interese i treba da se brinu o muslimanskom umetu, ali to se može desiti samo kada je u njihovom srcu bogobojaznost. Kada je u njihovom srcu bogobojaznost. Tako da u srcu vođa, ali i u srcu građana ovo se može desiti samo onda kada prihvate tvrdnje voljenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada slijedi njegov primjer i tada kada vođe i ljudi oba dvoje osjete bol časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i trude se da se ponašaju po primjeru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja ću sada spomenuti neke hadise o tom kako se trebaju ponašati vođa, kako ljudi. Hazrat Abu Hurajra radijallahu anhu kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dan kada neće biti skloništa osim skloništa kod Allaha svemogućeg, Allah će zaštiti 7 ljudi. Allah je rekao, prvi će biti vođa koji je pravedan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da na sudnji dan među ljudima onaj koji će Allah najviše voljeti i koji će biti najbliži Allahu će biti onaj vođa koji je bio pravedan, a najdalje će biti tirant. Onda u jednom hadisu je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj koji je odgovoran za ljude i koji je vladar nad ljudima, ako pokaže dobrotu
i ispuni svoje odgovornosti i ne ispuni svoje odgovornosti, pokaže ljenost, Allah će mu zabraniti džennet. Hazrat Aisha je rekla, želim vam reći ono što sam čula u ovoj kući, kaže, o Allah, ovo je kao dova, o Allahu, u mom umetu, kogod je odgovoran za nešto i nije bio pravedan prema vladaru, ti ga kazni, a onaj koji je odgovoran i pokaži njemu oprost. Tako da ovo je nešto što vladari moraju upamtiti, oni koji su u moći. Oni, ako im treba da se sklone kod Allaha, onda treba da praktikuju pravdu. Allah svemogući kaže, ako hoće da postanu bliski Allahu, onda moraju prestati sa ugnjetavanjem svog naroda i moraju potisnuti svoj ego kada prave odluke. Ako imaju želju da odu u džennet, onda bez diskriminacije moraju pokazati dobrotu prema svima. I Allah i časni poslanik sallam kaže, ako to ne učinite, džehennem će vam biti dom. I ovo je zadnji dova da Allah tirantu pokaže isto tako ponašanje, a da dobrim vođama pokaže dobrotu. Ovo je dova koja svaki čovjek treba da dovi. Mi treba da dovimo da naši vladari razumiju i da im Allah dadne mudrost. A kakva je upustva dao ljudima kako da se ponašaju prema vladarima. Zaid Wahab kaže da je čuo od Masuda, časni poslanik je rekao, a upamtite da će vaša prava biti ugrožena, a drugi na korist drugih ljudi. I on je rekao, časni poslaniče, pa šta nam onda, kako nam uputu daješ? On je rekao, vi ipak održite svoje odgovornosti prema vladarima. I molite se da vam Allah dadne vaša prava. Tako da ovo krvoproliće koje se trenutno dešava za prava, ovo nije dozvoljeno. Ako tražite od Allaha svoja prava, Allah kaže, ljudi svijeta vam to ne može ni vidjeti. U jednom hadisu kaže da čovjek pitao od Allahov poslaniče, ako nas neko natjera da na takav režim gdje nemamo prava, šta da uradimo? Arapski Ahmedi su od mene također tražili isto pitanje. Časni poslanik s.a.v. je ignorisao ovo pitanje, a onda je ovaj čovjek pitao drugi i treći put. Ašas bin Kasi ga je onda povukao i našaretio mu da šuti. Onda je časni poslanik nije volio ovo i rekao je, u takvim slučajevima slušajte svoje vladare i ponašajte se po pravilima. Odgovornost koja je na njihovim ramenima, oni će morati odgovarati za to, a vi ćete odgovarati za ono za što ste vi odgovorni. Tako da ima još jedan hadis u kojem je spomenuto da jedan gospodin se nije osjećao dobro i rekao je, Allah te blagoslovio, ti si mi rekao jedan hadis koji je rekao časni poslanik s.a.v. Časni poslanik je jednom nas zovnuo i mi smo dali obećanje na njegovoj ruci
da ćemo u svakom stanju, bilo da smo sretni ili nesretni, ili da nam je teško ili lahko, u svakom stanju mi moramo slijediti vođe i moramo se ponašati po zakonu i ne smijemo se buniti protiv vođa, osim onda kada vas natjeraju da se suprotstavite učenjima Allaha. I kada imate sigurno argumente sa sobom, da su argumenti na vašoj strani, onda ne morate pratiti zakon. A časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ovaj hadis kuci, o moj sluge, nisam vam dozvolio da budete nepravedni i budite pravedni i ne budite oholi prema drugim ljudima i nepravedni. Tako da, ako hoćete da se zaštitite od Allahove kazne, trebate se osloniti na Allaha i ostavite stvari koje pripadaju vladarima. Tako da vjernici među vođama samo ako vas natjeraju da pratite nešto što nije islamsko. Kao što je sada u Pakistanu, mi smo muslimani, međutim oni nama ne dozvoljavaju da praktikujemo islam i oni idu direktno protiv islama. U drugom slučaju mi bi slijedili zakone te zemlje, međutim kao što tvrdi ovaj zadnji hadis, nemojte biti nepravedni prema ljudima, niti ni ako ste vladari, ni ako ste među ljudima. Tako da ovdje je sada pitanje odnosa između vladara i ljudi, da vide da li se ponašaju prema ovim učenjima. Da li ovi vladari su zaista pravedni i u svim njihovim odlukama gdje im je Allah svjedok, da li se ponašaju po Allahovim učenjima. Tako i ljudi, osim u onim slučajevima kada je zakon protiv naredbi Allaha, da li oni slijede zakon ovih vladara. I je li to slučaj da protiv tiranata ljudi se mole samo pred Allahom? A ovo rade samo Ahmed i muslimani. Ovako se vjerovatno ponašaju samo Ahmed i muslimani. Znači u ovakvom stanju, u ovakvo doba, vraćali bi se nazad u doba kada je vladao nered svugdje. I ovo se moralo desiti muslimanima, je časni Kur'an i objave vezane za Mesih Mauda. Ovakvo stanje je moralo doći da odnos između vladara i ljudi bude ovakav i da se ljudi zamisle i da shvate da bi se uklonio ovaj nered u skladu sa Allahovim obećanjem. Oni moraju prihvatiti ovog čovjeka kojeg je imama, kojeg je Allah poslao, i ljudi u Siriji, muslimani. Oni ako se zamisle ove objave od strane obećanog Mesaje o tome šta će zadesiti Siriju, treba da shvate da je on poslan od Allaha. Slušajte njegov glas, inače niko vas ne može voditi na pravi put osim onoga kojeg je Allah poslao. Zbog fanatika koji u ime religije sklapaju vlade, oni će imati najveću korist i onda će još više biti ubijstava. Allah svemogući, da Allah dadne mudrost ljudima i vladarima muslimanskog svijeta i da shvate mudrost i da u dobroti se ujedine i da se ujedine
u onom što im je isto i da pobjeđuju srca ljudi i da vladari osvoje srca svog naroda i da dadnu prava svom narodu. I svaki muslimanski vođa mora shvatiti ovo učenje. Pogledajte samo svoju historiju. Bilo je vrijeme kada su kršćani gledali pravedno ponašanje muslimanskih vlada i doveli su, dragi Bože, daj ovakve vladare među našim narodom. I vidite samo kako se stanje promijenilo. Muslimani sada prave nepravdu protiv drugih muslimana. Umjesto da pokažu milost jedni prema drugima, oni ubijaju jedni druge. I muslimani bježi u kršćanske države da bi dobili pravdu i slobodu. I oni bježe iz svojih država. Želim da muslimanske države vođe u muslimanskim državama shvate svoju odgovornost i da Allah učini da ova poruka stigne nekako do ovih ljudi. I tako da ova poruka također dođe do zapadnog svijeta i moćnih država. Kao što sam rekao, ja sam već prenio ovu poruku njima da nije nemoguće da ovo što se dešava protiv Sirije, što se može proširiti iz jedne države preko cijelog svijeta. Tako da svi Ahmedi bilo gdje da živite, ovo je sada potreba vaše države, naročito u Ahmedi muslimani koji žive u ovim državama, koji treba da upozore svoje vladare o uništenju koje im je zasigurano ako ovako nastavi. Da Allah, dragi, dadne i da cijeli svijet prihvati istinu obećanog Mesaje i da vladari budu onemogućeni da ispune svoje odgovornosti i da se završi ovaj rat i da nas zaštiti od ove propasti i da Allah, dragi, dadne da se vladari muslimanskog svijeta da progledaju, da vide i da šire pravdu i da ne tište druge ljude i da pomažu manjim državama ne iz svojih nekih za svoju korist, nego u ime pravde i istine i mira. Da Allah, dragi, zaštiti članove džemata od ove situacije, naročito su Ahmedi muslimani u Siriji sada u opasnosti. Allah nas je upozorio o onom što će dočekati Damaskus i ova poruka je tu, ali također ima poruka dobra poruka da će se svijet spasiti. Dobri ljudi Sirije i pravedni ljudi među Arapima svi dove za vas. Tako da svi trebamo doveti da sve arapske države dođu pod zastavu Mesih Mahdija, tako da ovaj nered u muslimanskom svijetu koji je počeo od onog što su ljudi nazvali arapsko proljeće, ovo ne treba bude za materijalnu dobit, nego za duhovnu dobit. I oni treba da se pridruže zajednici obećanog Mesaja alejhi selama i oni treba da šire učenja Islama kroz to što će se ujediniti sa obećanim Mesajama alejhi selama. Da nam Allah, dragi, dadne i da razumijemo svoje odgovornosti i da ispunimo svoje odgovornosti. Mi smo ljudi koji smo pod Allahovom milošću, imamo blagoslove Allahove i uvijek vodimo ljude na pravi put. I mi smo ljudi koji zasnivamo mir i pravdu i širimo ova učenja. Da Allah, dragi, zaštiti cijeli svijet od katastrofe i uništenja putem rata. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر